posljednje vrijeme, zbog nekonkurentnosti, mnoga gospodarstva napuštaju proizvodnju mlijeka i prelaze u mesno govedarstvo. Smanjivanje broja krava rezultira nedostatkom teladi za uzgoj i tov. Globalno gledajući, meso, osobito goveđe, postepeno će prerastati u luksus. Udio životinjskih bjelančevina u prehrani ljudi mogao bi pasti sa sadašnjih 20% na svega 5%. Ovakav podatak treba shvatiti kao šansu i poruku. Koncentrirajte se na proizvodnju robe koja na europskom i globalnom tržištu nedostaje. Koncentrirajte se na proizvodnju teladi za uzgoj i tov. Tržište teladi za tov je nezasićeno. Osim iz mliječnih stada, telad za tov može podsjecati i sisajući stada. U sisajućim stadima telad se može proizvoditi sustavom krava tele i sustavom krava dojilja. Koja je razlika između ova dva tehnološka sustava? U sustavu krava tele, krava tokom laktacije u principu odhranjuje vlastito tele. U sustavu krava dojilja, krava uz vlastito tele odhranjuje još jedno ili više usvojene, odnosno podmetnute teladi. Sustav krava tele je radno i površinski ekstenzivan oblik bavljenja govedarstvom. Zasniva se na jeftinoj hranidbi, nižim ulaganjima u stajske objekte i infrastrukturu, manjim učešćem ljudskog rada i visokoj plodnosti stada. Ako planirate započeti proizvodnju u sustavu krava tele, prvo morate odlučiti da li ćete raditi s čistokrvnim pasminama ili komercijalnim križancima. Odlučite li se raditi s čistokrvnim grlima, uvedenim u matične knjige, proizvodit ćete rasplodni materijal za specijalne kupce i druge uzgajivače. Komercijalne križance proizvodit ćete isključivo za tov kao mesarsku robu. Da bi mogli proizvoditi komercijalne križance, nužno je imati matično stado u čistoj pasmini, da biste imali što križati. Ako nemate znanja, iskustva, osjećaja i tehnike za sustav krava tele, a želite se baviti ovim poslom ili želite uvesti novu pasminu na neki teren, onda birajte pasmine prikladne za ekstenzivno gospodarenje. Ove pasmine vrlo su pogodne za slobodno držanje i njegu pašnjake, a traže minimalne do umjerene uvjete za smještaj. Karakterizira ih nizak potrebni intenzitet hranjenja. Manje zahtjevne pasmine poput Salersa, Herefordsa, Angusa, Obraka dozvoljavaju veće pogreške za početnike, ali nose i manju zaradu. Raspolažete li znanjem, iskustvom i dobrim resursima hrane, vaš će izbor biti intenzivnija pasmina, poput Charolaisa, Limuzina, belgijskog plavog i Blond Aquitaina. Nikako nemojte zaboraviti zlatnu sredinu domaćeg simentalca. Domaći simentalac vrlo je plastična pasmina prikladna za sustav krava tele. Prilagođena je našim agroekološkim uvjetima i što je najvažnije, izuzetno je prihvaćena kod mesara i potrošača. Da biste bili uspješni, ne morate imati veliku farmu, ne morate imati skupu farmu. Objekt može biti improvizacija, može biti adaptacija s nadogradnjom, a najskuplje rješenje je novogradnja. Svakako treba razmišljati i o cjelogodišnjem uzgoju goveda na otvorenom, uz nadstrešnice. U ekstenzivnom uzgoju goveđe se meso dobiva iz voluminozne krme koja nema druge značajnije uporabne vrijednosti. Gdje leži krma za proizvodnju goveđeg mesa u sustavu krava tele? Na travnjacima i oranicama, zemljištima koje zarastaju u grmlje, napuštenim oranicama i u nus proizvodima intenzivnog ratarstva.
Koliko je površine potrebno osigurati po uvjetnom grlu? Nema izričitog odgovora. Za tandem krava tele godišnje je potrebno osigurati 5 do 6 tona suhe tvari. Ispašom se može osigurati 2 do 2,5 tone suhe tvari, odnosno 40 do 50% potreba. Prinos prirodnih pašnjaka je oko 2,5 tone suhe tvari po hektaru. Intenzivni, sijani pašnjaci i košanice daju oko 10 tona suhe tvari po hektaru. Prema tome, površina potrebna za uvjetno grlo ovisi o produktivnosti zemljišta i o agroekološkim uvjetima. U sustavu krava tele, telad ostaje s majkom između 6 i 11 mjeseci. Krave se pritom ne muzu, već cjelokupna proizvodnja mlijeka služi za odgoj teladi. Cilj je sustava krava tele proizvesti tele dobrih osobina za uzgoj i tov. A što je s reprodukcijom i selekcijom? U sustavu krava tele uglavnom se koristi prirodni pripust. Kod prirodnog pripusta u jednom terminu bik može oploditi 25 do 30 plotkinja. U dva termina ili razvučenom terminu kroz cijelu godinu bik se može opteretiti s 50 do 60 plotkinja. Jedan bik u stadu od 25 krava uvijek će dati više teladi nego 4 bika u stadu od 100 krava. Takozvana praksa rotirajućih bikova povećava postotak teljenja za 15 do 18%. Za mala stada držanje bika je preskupo. Racionalnije je koristiti umjetno osjemenjivanje plotkinja. Umjetno osjemenjivanje plotkinja daje brži genetski napredak. Kod izbora bikova za umjetno osjemenjivanje vodi se računa o dnevnom prirastu, orandmanu i udjelu mesa u trupu. Od plotkinja se pak traže laka telenja, dobre majčinske osobine, miran temperament i dugovječnost. I što reći na kraju? U sustavu krava tele neki bi nezaposleni mogli riješiti svoju egzistenciju. Svaki tjedan, telac jedan.